Milorad Dodik o odnosima sa Zamislite žvalavog veleizdajnika da sme samo jedan deo da kaže ovoga. Ali ne, njemu je savjetnik Tony Blair. Gdje se nalazi Bosna i Hercegovina i Republika Srpska. I on je nešto odlučio o tom. A po ulicama im kolju njihove građane, migranti koji su nama htjeli da vrate ovdje, a mi smo ih odbili jer ne želimo da nama se to dešava. I sad, zamislite, ali to je oronula imperija koja još uvijek misli da ima nešto da kaže na drugim prostorima. A degutantno je da oni koji su izašli iz Evropske unije, oni guraju druge da uđu u Evropsku uniju. Kad lažete? Sada kad nas gurate ili onda kad ste vi izašli iz Evropske unije? Pa možete da budete Britanci 100 puta, a sjašte jednom s nas odavde. Mislim da mi imamo ispravnu politiku. Čim vidite Britanca, bježite od njega ili kažete doviđenja prijatno. To mi radimo. Neko će reći, pa znaš, treba pokazivati lijepo, se ponašati. Ne može biti ljepše nego biti grub prema Britancima. Nema druge ljepše stvari. Tako da to mi primjenjujemo. Oni nisu dobro došli u Republiku Srpsku. Njihov ambasador ovdje ne dolazi. Hvata neke laufer ovdje. Luzere koji su, pa kao s njima nešto priča. Mi nemamo nikakvu razvijenu politiku s njima. Oni su ozbiljni lažovi. Lažu i oko ove izvještaje Doma lordova. Lažu i oko visokog predstavnika. Oni su ti koji su nam poslali onoga Pedija Ždavna koji je ovdje skrnavio nešto i sad on nama drži predavanje šta mi treba da uradimo, ne želim da ih vidim. Na kraju krajeva ovdje se pitamo mi, ne oni. Hvala.